Nakon potvrde da su još tri osobe zaražene virusom korona, ukupan broj potvrđenih rezultata na prostoru distrikta dostigao je cifru od 6 lica. Gradonačelnik Brčkog i šef kriznog štaba rekao je da su tri pacijenta hospitalizovana na posebnom odjeljenju Brčanske bolnice, te da se za dva pacijenta može reći da je njihova klinička slika srednje teška, obzirom da imaju početak upale pluća. Vlada distrikta jutros je razmatrala i mogućnosti pomoći privrednicima, te su usvojene i konkretne olakšice. Mogu reći da smo preduzeli jednu veoma značajnu mjeru, a to je da ćemo onim subjektima, pravnim licima i preduzetnicima čiji rad je bio ograničen, odnosno čiji je bio onemogućen, zabranjen za ovo vrijeme epidemije, isplatiti ili refundirati isplatu minimalne bruto plate. To znači neto plata 520 konvertibilnih maraka sa pripadajućim porezima i doprinosima za isti za mjesec mart. Ja mogu reći da prema kriterijumima pravo na tu vrstu subvencije, odnosno refundacije isplaćenih sredstava, imaju preduzetnici, odnosno pravna lica koji imaju sjedište u Brčkom distriktu, koji su registrovani u skladu sa zakonima Brčkog distrikta, registrovanu djelatnost obavljaju na području Brčkog distrikta i na osnovu odluka, dakle ono što sam već rekao, kriznog štaba i vlade, im je zabranjen rad ili su zbog prirode svog posla i povezanosti sa firmama kojima je zabranjen rad ili bili spriječeni u obavljanju svog rada, kao i oni pravni subjekti koji su temeljem drugih odluka nadležnih institucija bili spriječeni u obavljanju svojih djelatnosti. Pored rada na prevenciji i sprečavanju širenja virusa, Milić je rekao da je posao vlade da zaštiti i uputi podršku i privredi, s tim da oni koji su otpuštali radnike ne mogu računati na subvencije. Šef policije distrikta rekao je da je bezbjednosna situacija na području Brčkog zadovoljavajuća, ali da ima i onih koji krše propise obavezne izolacije. Ono što moram reći da smo juče u toku dana uradili jeste da smo dva lica iz tog klastera, znači lišili slobode, zatvorili u kuću i zapečatili kuću. Razlog pečaćenja je zato što ta lica nisu poštovale mjere izolacije u prethodnom periodu i uradili smo onako kako zakon nalaže i to su policijski službenici radili pod nadzorom tužilaštva Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Medicinski nadzor i dopremanje namirnica za pomenute osobe je obezbijeđen, naglasio je Pisić. Iz štaba za zaštitu i spašavanje Brčkog distrikta jutros je stigla i naredba da se broj dana sa 14 povećava na 28 svim licima kojima je određena mjera izolacije.